Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić sastao se sa načelnikom opštine Centar Sarajevo Srđanom Mandićem. Na sastanku je razgovarano o unapređenju ekonomske, kulturne i turističke saradnje dvije prijateljske opštine. Opštine Herceg Novi i Centar Sarajevo njeguju dobre odnose još od 1977. godine kada je potpisan sporazum o trajnom prijateljstvu. Kako dodatno unaprijediti saradnju dvije opštine, čije veze traju skoro pet decenija, bila je tema održanog sastanka. Mi smo ovdje u gostima našoj bratskoj opštini, opština Herceg Novi i opština Centar Sarajevo su bratske opštine i razgovarali smo o nekako obnavljanju tog bratstva. Možda smo malo prethodnih godina zapustili taj odnos, tako da smo radujemo se uzvratnom posjetu kod nas u Sarajevu, možda već ovog ljeta tokom festivala. Drago mi je što su dakle izdvojili svoje vrijeme i da budu na dijelu praznika Mimoze, pošto je kod nas i dalje praznik Mimoze u toku, i drago mi je što je veliki broj turista, prije svega iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Sarajeva, bio prisutan na samom prazniku Mimoze, kao što je to već i tradicionalno svih ovih 54 godine. Dakle, uvijek su ljudi najviše upravo iz Bosne i Hercegovine i Sarajeva, dakle, posjećivali praznik Mimoze, a znamo svi već i onu našu dobru poznatu priču da su naše mažuretke i naša muzika i otvorile olimpijske igre u Sarajevu, tako da to još teži iz tog nekog perioda 84. godine. Razgovarano je i o hotelu Plaža u Zelenici, koji je predmet višegodišnjeg sudskog spora između opštine Centar Sarajevo i porodice Mađar, pravnih nasljednika osnivača hotela Antala Mađara. Mi nekako očekujemo da dobijemo unazad u svoje vlasništvo taj objekat. Ono što je interes, složili smo se i nas i Herceg Novog, jeste da se tu nešto konačno riješi, u smislu, ja sam juče bio, to je možda najljepši objekat na ovom dijelu obale, u lošem je stanju, ima iza sebe jednu lijepu, jedan park koji je zapušten, tako da smo razgovarali možda već uskoro da se to za početak bar malo uredi, da ne bude ruglo, a kad se donese konačna presuda, onda ćemo se dogovarati šta i kako dalje. Ne vršimo nikakav pritisak. U interesu i opštine Herceg Novi je rješavanje ovog problema. Da se tu, da kažem, stavi tačka i da se stavi u funkciji taj hotel, jer zaista je on kao takav potreban Herceg Novom, posebno iz ugla upravo tog istorijskog nasljeđa. Tako da smo se negdje i dogovorili da opština Herceg Novi preuzme taj dio i pomogne malo da se taj dio uredi i sredi koliko je moguće, čisto da ne bi izgledalo to toliko sve zapušteno, dok se to sve negdje kroz ovaj sudski postupak ne završi. Kako Herceg Novi i Centar Sarajevo povezuju i filmski festivali, prema riječima Mandića, razgovarano je o učešću Herceg Novog na manifestaciji Festival u centru, koji je dio šireg programa Sarajevo Film Festivala.